Ukupna vrednost te imovine je 271.198.000 dinara. Ako znamo da je ukupno dugovanje 1. maja preko 2 milijarde i 800, onda možemo iz toga zaključiti da je nemoguće da se naplati celokupno dugovanje koje imaju svi poverioci 1. maja. Ko su najveći poverioci? Najveći poverioci su određene firme koje su obezbedile svoje potraživanje, to u prvom redu mislim na Matex, firma koja je 2009. godine prodala 1. maju mašine, tu je Beogradska banka u stečaju, od obezbedjenih poverioca i Poreska uprava. I zbog toga, kada govorimo sada o prodaji ove prodavnice u Ranđelovcu, tu je postojila hipoteka Poreske uprave u Pirotu, koja je upisana 2009. godine i zbog toga oni imaju prioritet u naplati, zbog toga što je sad, kad se vrši raspodela sredstava, stečajni upravnik je dužan da poštuje redosled upisa hipoteke u katastar. Znači, radnici su upisani, samo da podsjetimo vaše slušalce, upisani su kao obezbedjeni poverioci 2013. godine, kad su se stekli uslovi, kada su presude postale izvršne i kada je postojala mogućnost da se izvrši njihovo obezbedjenje. Znači, ove hipoteke su upisane pre 2013. godine, odnosno Poreska uprava upisala svoju hipoteku 2009. godine i zbog toga ona ima prioritet u naplati svog potraživanja. Znači, kao što sam malo pre rekao, prodavnica je prodata za 19 miliona i 200.000 dinara. Obezbedjeno potraživanje, na kraju svedeno obezbedjeno potraživanje Poreske uprave je 10 miliona i 800.000 dinara, zajedno sa kamatom u 2015. godine. Kada se na to dodaju troškovi samog sprovođenja ovog izvršenja od 1 miliona i 281.000 dinara, dolazi se do toga da će određeni deo para da preostane i da će to biti raspodeljeno ostalim radnicima kao obezbedjenim poveriocima. Koliki je taj iznos? Za sada se ne zna, jer agencija nije obračunala tačan iznos kamate. Tako da, iz prodavnice Ranđelovca će ostati određen iznos, tačan iznos toga još nije od strane stečajnog upravnika utvrđen. Što se tiče prodavnice, odnosno celog kompleksa u Pirotu, to je konfekcija, to su upravne zgrade, to je ova hala modna za modne revije i tako dalje. Ona je prodata 24.12. za iznos od 90 miliona 292.760 dinara. Prodata je kao celina. Međutim, problem je nastao zbog toga što tu postoje hipoteke od strane Mateksa i hipoteke od strane Beogradske banke u stečaju. Hipoteke koje su upisane 2012. godine. Matex je upisao ukupnu hipoteku na 47.286.141 dinar. Znači, to je ostatak od ukupnog dugovanja koji je prijavljen u stečajnu masu, a Beogradska banka u stečaju 96.269.878 dinara. Znači da se iz ove prodate mase prvo namiruje hipoteke iz 2012. godine, to su hipoteke Mateksa i Beogradske banke. Mateks će se naplatiti u celosti, Beogradska banka delimično i ostaće da se Beogradska banka naplati još za 93.363.000 dinara. To je iz ostalih nepokretnosti, pošto ona je upisana i na modnoj kući kao obezbedjeni poverioci.